Prvi planinski maraton Dan Hajle održan 29.2014. godine u organizaciji planinarskog kluba Ahmica i nevladine organizacije Runolist iz Rožaja bila je izuzetna promocija raskošne ljepote planine Štedim. Njene posebne prirodne infrastrukture za sve ljetne i zimske i sportske i rekreativne aktivnosti. Biciklizam, showboard, skijanje, turno skijanje, hodanje na krpljama. Kao i uspješne realizacije takmičenja maratonaca u više disciplina i država Bosne i Hercegovine, Srbije, Crna Gora, Kosovo, Albanija, Rusija, Poljska, Makedonija. Upravo želja, prošlogodišnji uspjeh i veliki podsticaj da se grad Rožaje promoviše u pravom svjetlu dao je motiv za organizovanje drugog planinskog maratona Dan Hajle Rožaje 2015. godine. Ovogodišnji maraton će biti realizovan 19. septembra na lokaciji koja važi za vodilju budućih ulaganja u sferi turizma, poljoprivrede i sporta, a to je Visoravan Štedim. Upravo je Štedim uzeo ulogu domaćina preko 50 entuzijasta, ljubitelja prirode i sportista. I ove godine, kada će 19. septembra sa njega krenuti start i završiti trka koja vodi kroz skoro sve planine Rožajskog kraja, Rusoliju, Ahmicu i Hajlu, i završava se nazad na Štedimu. Podsjetit ćemo da je ovaj maraton treći po redu ove vrste u Crnoj Gori i da ima taj međunarodni karakter. Cilj maratona jeste da, osim takmičarskog, iznese i prikaže sve prirodne potencijale koji gravitiraju u planinskom dijelu Rožaja. Da se ljudi koji će boraviti tog dana uvjere u ljepotu čistog vazduha, vode, velikih vrhova, prelijepih pašnjaka i tradicionalnih katuna koji ostavljaju ljude bez daha i daju im poruku koja će ih natjerati da se vrate opet u Rožaje. Ovo je razlog više da dođete na drugom planinskom maratonu Dan Hajle Rožaje 2015. Na ovoj manifestaciji mogu se prijaviti takmičari u sljedećim ženskim i muškim kategorijama: kadeti, juniori, seniori, omladinci, mlađi veterani, stariji veterani.